da li gradnja autoputa kasni? Na ovo pitanje ministar Ivan Brajović nije precizno odgovorio. Ne želim sada da govorim o tome kasni li se u projektu ili ne. Projekat je počeo da se realizuje 11. maja, on treba da se završi 11. maja 2019. godine. Mogu vrlo precizno da vam kažem, ako me pitate, da bih bio zadovoljniji da je kvalitet rada na projektnoj dokumentaciji i brzina rada na projektnoj dokumentaciji brži. Za autoput smo ove godine iz budžeta izdvojili 240 miliona eura. Na čemu su trošena sredstva u ovom periodu? Najveći dio za plaćanje avansa koji je obavezan po zakonu, na plaćanje svih propratnih stvari koje su trebale i nadzora i svih komisija koji su bavili tim putem. Ono što je dobro, što sam siguran da će u 2016. dominantno plaćanje biti usmjereno na plaćanje pozicija koje se budu izgrađivale. Ministarstvo na čijem je čelu Brajović ne može se pohvaliti transparentnošću. Prema istraživanjima Centra za građansko obrazovanje, jedno je od najzaturenijih ministarstava. Brajović kaže da će od saradnika tražiti da pružanje informacija bude češće i brže. Učinit ćemo sve, a to bude i transparentnije, uz ograničenja kao što su pretpostavke da za neke informacije imamo klasifikaciju internu. U odlazećoj godini otvorena su pregovaračka poglavlja 14, saobraćajna politika i 21 transevropske mreže.